imanju cijeline Dejtonskog sporazuma i Bosne i današnje Bosne i Hercegovine u Republici Srpskoj Federaciji Republike Bosne i Hercegovine, koja je najvidljivija upravo na njihovoj proslavi 25. kao 11. dan Zavnobiha, koji obilježavaju kao dan državnosti Bosne i Hercegovine, a Republika Srpska upravo slavi 21. novembar, dan Dejtonskog sporazuma. Konceptualna razlika se odnosi u tome da se tamo negdje smatra da postoji kontinuitet Bosne i Hercegovine, Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine. Mi smatramo i ja smatram da je Bosna i Hercegovina kroz raspada bivše Jugoslavije, kada su se odvojile sve države, Slovenija i Hrvatska secesijom, ovamo nastala nova, prva, druga, pa treća Jugoslavija i tako dalje. Bosna i Hercegovina je novonastala država. To je ključna stvar. Bosna i Hercegovina prvi put dobila svoju punu državnost 21.11.1995. godine. Punu državnost Bosni i Hercegovine dala Republika Srpska, dajući joj dio svog unutrašnjeg suvereniteta u korist vanjskog suvereniteta, i današnja Bosna i Hercegovina ima isključivo međunarodno pravni vanjski suverenitet kao složena federalna zajednica, a Republika Srpska joj je to dala. Bosna i Hercegovina